Ukupno ostvareni prihodi bez prenetih sredstava iznose 1.055.570.374 dinara ili 59,36% na ukupan budžet ili 80% u odnosu na planirani period. Rashodi su realizovani u iznosu od 1.105.625.271 dinar. Ostvaren je deficit u iznosu od 50.054.897 dinara, koji je pokriven iz prenetih neutrošenih sredstava iz prethodnog perioda. Ukupno planirani budžet za 2023. godinu iznosi 1.768.167.521 dinar i iznosi oko 11% manje u odnosu na drugi rebalans za tekuću godinu, a gotovo je istovetan sa osnovnom odlukom za 2022. Prihodi iz budžeta iznose 1.584.720.000, dok prihodi iz ostalih izvora iznose 183.447.521 dinar. Planiran je deficit u iznosu od 144.698.521 dinar, koji će se pokriti sa prenetim neutrošenim sredstvima iz budžeta i ostalih izvora. Budžet za 2023. godinu je socijalan i razvojni. Socijalna davanja su uvećena za 5%. U 2023. godini ekonomska i fiskalna politika zavisiće od fiskalne politike, svakako usmerene na održanje fiskalne stabilnosti i smanjenje učešća javnog duga u bruto domaćem proizvodu. Srednjoročni fiskalni okvir predviđa postepeno smanjenje deficita opšte države na nivo od 0,5% BDP-a do 2025. godine i pad učešća javnog duga na 50,7% BDP-a. Raspoloživ fiskalni prostor u 2023. godini biće opredeljen za nastavak ulaganja u kapitalne investicije i zdravstveni sistem, umereno povećanjem penzija i plata u javnom sektoru, kao i nastavak poreskog rasterećenja privrede. Prilikom planiranja prihoda, lokalna vlast je u obavezi da iste realno planira, to jest potrebno je poći od ostvarenja prihoda za tri kvartala u 2022. godini i njihove procene za zadnji kvartal te godine, što predstavlja osnov za njihovo uvećanje, pri čemu ukupan rast prihoda ne sme da bude veći od nominalnog rasta BDP-a. Projektovan je i nominalni rast u 2023. godini od 8,1%. Prioritet politike opštine Raška u 2023. je konsolidacija javnog sektora na nivou jedinica lokalne samouprave, poboljšanje organizacije funkcionisanja javnih preduzeća i ustanova, kako bi se na racionalan način koristili resursi finansijski i materijalni prilikom pružanja usluga građanima. U pogledu visine poreskih opterećenja zadržat će se nivo istih u skladu sa kretanjima na nivou regiona. Također, veoma značajno je rad na izradi projekata sa kojima je moguće aplicirati kod određenih finansijskih fondova za njihovu realizaciju, a koji su u funkciji razvoja komunalne infrastrukture i razvoja zajednice uopšte. Posebnu pažnju treba obratiti na povećanje nivoa kvaliteta opštih javnih usluga prema građanima kod svih javnih institucija čiji je osnivač opština. U narednom periodu nastojaće se da se održivi nivo investiranja u održavanje javne komunalne infrastrukture, kao i da se omogući povoljna klima za investiranje u privredu opštine, kako bi se podigao nivo privredne aktivnosti i povećao standard i zaposlenost građana. U socijalnom delu lokalne politike planira se održivost uspostavljenih instituta u skladu sa raspoloživim mogućnostima budžeta, kao i povećanje ili bar isti nivo u odnosu na protekli period. Također, u oblasti zdravstvene zaštite planira se ulaganje u uspostavljanje boljeg kvaliteta usluga.